Nacionalna služba za zapošljavanje, filijala Zrenjanin i opština Novi Bečej raspisuju javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencije za zapošljavanje u 2020. godini. Podrška samozapošljavanju namenjena je nezaposlenima koji se vode na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i podrazumeva pružanje stručne pomoći, obuku za razvoj preduzetništva i subvenciju za samozapošljavanje. Ona se dodeljuje u jednokratnom iznosu od 250.000 dinara po korisniku, odnosno 270.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom radi osnivanja radnje, zadruge ili drugog oblika preduzetništva od strane nezaposlenog ili udruživanjem više nezaposlenih, kao i za osnivanje privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Posljednji rok za prijem prijava za učešće na javnom konkursu je 15. jul tekuće godine, a više informacija možete pronaći na sajtu opštine Novi Bečej.